Memorijalni turnir u malom nogometu Zlatni Ljiljan Esad Smajić Kobra otvorio je općinski načelnik Midhat Husić, a početni udarac izveo i unuk rahmetli Esada Smajića, Esad Smajlović. Turnir se održava 10. godinu za redom, a organizator je udruženje dobitnika najvećih ratnih priznanja općine Banović i Zlatni Ljiljan. Ove godine navršava se 20 godina od pogibije Esada Smajića. Poginuo je upravo u danima kada je oslobođen posljednji pedalj teritorije općine Banovići. Mi kao udruženje na ovaj način obilježavamo to već 10 godina. Sjetimo se njega jer on je bio takav patriota i takav čovjek da je ovo jedna sitnica na osnovu onoga što je on zaslužio. Šta još da kažem, na ovom turniru ima 20 ekipa, igramo se 2 puta po 10 minuta, nokaut sistem, znači mi dok postojimo, mi i ovo udruženje, mi ćemo održavati ovu tradiciju i sjećati se rahmetli Ese. Još da naglasim da je ovaj turnir uvršten u program obilježavanja opštine Banovići i opština Banović je i pokrovitelj ovog turnira i ja se ispred udruženja i svoje lično ime zahvaljujem svima njima. Sve utakmice na memorijalnom turniru Esad Smajić Kobra odigrane su u sportskoj dvorani. Cilj turnira je sačuvati sjećanje na rahmetli Esada Smajića, a rezultati utakmica bili su u drugom planu. Prije takmičarskog dijela delegacije općine, boračkih udruženja, članovi porodice i prijatelji rahmetli Esada Smajića obišli su njegov mezar, položili cvijeće i odali mu počast.